Biciklistička policijska patrola koja od prije 20 dana izaziva znatiželju i pažnju Podgoričana već bilježi dobre rezultate. Baš oni stavili su lisice na ruke nekolicini kriminalaca, ali i spriječili nekoliko krivičnih djela. Posljednju akciju hapšenja izveli su prije dvije noći. 18. ovog mjeseca oko 22 časa dobili smo dojavu od dežurne službe da je u ulici Beogradskoj došlo do pokušaja krađe na drsak način, to jest da je NN lice pokušalo građanki da otuđi zlatan lančić sa vrata. Našom brzom i svrsishodnom intervencijom u roku od pola minuta NN lice je primjećeno i efikasno lišeno slobode. Iza brave nije su smjestili samo ovog lopova. Ovo je treća ili četvrta osoba kojoj su taljene lisice na ruke u toku 20 dana. Bilo je par hvatanja na dijelu što se tiče narkotika, bilo je kontrole bezbjedonosno interesantnih lica. Jedan od njihovih ciljeva je i da se poveća povjerenje građana u policiju i da im se mogu obratiti na licu mjesta ako ih sretnu na ulicama. Taj cilj su, čini se, počeli da ostvaruju. Mnogo valjaju u gradu za sve, ipak za javni red i miri. Što se god desi, ne daj Bože, oni su tu i za saobraćaj, i za pješake, i za neku svađu, znači tu su, postoje za mnoge stvari dobre. Sigurno praktično, dobro, još ako dobro voze ova bicikla, još bolje. Mislim da je to dobro, da je to napredak. Biciklističku patrolu na ulicama Podgorice čine 3 policajca i 1 policajka. Biće angažovani do 1. oktobra, a onda u akciju ponovo kreću početkom proljeća.